I dalje govorimo o istoj temi. Gost vijesti Al Jazeera je Mirsad Hadžikadić, inicijalni predsjednik Bosansko-Hercegovačko-Američke akademije nauka i umjetnosti. Gospodine Hadžikadić, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Čuli smo iz priloga da akademija postoji već 6 godina. No možete li nam vi reći kako ste organizovani? Organizovali smo po sekcijama. Medicinska, tehnička, društvena, imamo umjetnike. Tako da radimo po tim sekcijama tokom cijele godine. Imamo 2 susreta glavna, jedan je u Sjedinjenim Američkim Državama i drugi susret je ovdje u Dani BHAS u Bosni i Hercegovini. Koji su konkretni rezultati koje su ove sekcije do sada postigle i šta vi kao akademije smatrate svojim najvećim dostignućem? Konkretne rezultata ima zaista mnogo, mada ih može biti, trebalo biti mnogo više. Jedan rezultata je, recimo, ljekari kada dođu u Sarajevo, oni vrše operacije, razgovaraju sa ljudima, mi držimo predavanja, pomogli smo Sarajevskoj filharmoniji sa popunjavanjem određenih instrumenata, ljekari donose opremu. Tako da na neki način pokušavamo da država postaje eto modernija. Međutim, nismo postigli ono što pokušavamo da postignemo je da uspostavimo neke projekte koji će donijeti konkretne rezultate, recimo. Tokom proteklih dana, izvolite. Izvinjavam se, nisam jedno pitanje što ste rekli, šta je naše najvažnije dostignuće. Najvažnije dostignuće do sada je to što smo se zajedno skupili, što smo spoznali jedne i druge, što smo ustanovili organizaciju i sada nadamo se da će u budućnosti doći u situaciju da ćemo imati konkretne projekte koji su inicirani iz Bosne i Hercegovine na koje mi možemo odgovoriti. Vi ste se protekli danas susreli sa nekim visokim zvaničnicima u Bosni i Hercegovini. Koji su bili ciljevi ovih sastanaka? Ciljevi sastanaka su da nađemo načina da inicijativa na neki način dođe iz Bosne i Hercegovine. Jer mi smo se organizovali, mi nudimo saradnju, mi nudimo nekakvu stručnost. A sa druge strane, ne možemo da nametnemo Bosni i Hercegovini ono što njoj treba. I sad mi tražimo da nam neko kaže ili iz društvenih struktura, non-profit, neprofitnih organizacija, vladinih struktura, visokoškolskih ustanova, ministarstava, različitih stranaka, da nam kažu evo je, ovo je ono što treba Bosni i Hercegovini u ovom trenutku više nego išta, da bismo mi to uzeli kao naš zadatak idući 1 do 3 ili 5 godina radili na tome. Jeste se suočili sa nekim problemima do sada? Ne, nismo se suočili sa problemima, nego se suočavamo sa jednoj strani malom apatijom u smislu da možda ljudi nisu spremni za nas. Malo smo neobično. Mi smo ljudi koji dajemo svoje vrijeme i novac i sredstva da bi bili ovdje, da bi pitali pitanje, recite nam što nam treba. Svi žele da pomognu, međutim, niko zaista ne zna na konkretan način da me kaže šta je ono, kako se može pomoći. Smatrate li vi da predstavnici bosansko-hercegovačke dijaspore trebaju biti u parlamentu, kao što je to slučaj u Hrvatskoj? Ja bih volio da vidim takvo rješenje. U svakom slučaju mora da postoji, mora da se nađe neko sistemsko rješenje da se glas dijaspore čuje. Da li je to prisustvo u parlamentu, ja bih to i zaista pozdravio. Bio bi to izuzetan korak, ali imam osjećaj da se izuzetan potencijal koji dijaspora ima i koji želi da iskoristi za dobrobit Bosne i Hercegovine, da se ne koristi. Neka sistemska rješenja moraju da se uspostave da bi mi imali taj svoj glas na nekakav regularan, definisan način. I za kraj, kako vi iz svoje perspektive ocjenjujete trenutnu situaciju u Bosni i Hercegovini? Ja lično sam zaista razočaran. Razočaran sam jer ovo je nekakav historijski moment. Ljudi koji vode ovu državu moraju da spoznaju njihovo mjesto u ispunjenju njihove istorijske uloge. Čini im se da se to sada ne dešava. Isto tako, sa iste strane, u istom smislu, i mi koji živimo, recimo, u dijaspori, i stanovnici Bosne i Hercegovine, imamo osjećaj da ne koriste svoju snagu, snagu svoga glasa, svojih ideja, da kažu i pokažu tim ljudima koji nas vode kakav je put taj koji želimo. Pitanje, recimo, identiteta. Mi treba da znamo ko smo, šta smo. Mi treba da znamo da je ovo jedna država. Mi treba da znamo da svi zajedno jedino možemo dovesti do bolje Bosne i Hercegovine, da nam svima bude bolje u nekakvoj Evropi i evropskoj zajednici. Hvala vam najljepša. Hvala vam. Gost vijesti Al Jazeera bio je Mirsad Hadžikadić, inicijalni predsjednik Bosansko-Hercegovačko-Američke akademije nauka i umjetnosti. Hvala.